Svatko je od ovih ljudi u jednom trenutku života htio biti plesač klasičnog baleta. Svi su oni iz nekog razloga morali odustati, no sada su se vratili svojoj velikoj ljubavi i rekreativno vježbaju balet. Učenici su baletne pedagoginje Ljiljane Gvozdenović, bivše prvakinje baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Njezina impresivna karijera i iskustvo pomaže im u stjecanju novih vještina i znanja. U ovom času to je jedna grupa vrlo talentiranih ljudi koja vrlo ambiciozno vježba. Različite su i mogućnosti jer je različito i znanje i različite su godine učenja. Ali evo, mi zajednički dobro funkcioniramo. Mislim da se oni dobro zabavljaju, a ono što mi se čini još puno važnije od toga što se oni zabavljaju je to da spajamo ples, odnosno gibanje sa glazbom, što smatram da je doista vrlo zdravo za ljude. Trening je isti kao i onaj profesionalaca, no da ne bi došlo do ozljeda, zagrijavanje mišića počinju na podu. Sad smo već došli u jednu fazu kada prilično profesionalno držimo te vježbe. Dakle, zahtjevi su jednaki kao što bih barem na štapu tražili od profesionalaca. Na sredini je to naravno puno skromnije, ali ne umanjuje zadovoljstvo. Liječnica Hana Matković balet je počela vježbati u 6. godini. Zbog studija malo ga je zapustila, no sada 3 puta na tjedan marljivo vježba. Nije mi teško jer ipak pruža to neki psihički odmor. Tako da koliko god možda je fizički teško, netko je umoran i to, ali svejedno kad dođemo na balet i kad plešemo, to nam pruža neki svojevrstan odmor. A magistar filozofije i sociologije Ivan Badalov na zanimljiv je način počeo plesati balet. On je naime trenirao košarku, te pročitao stare ruske studije u kojima se spominju dobrobiti baletnog treninga za košarkaše i odlučio pokušati. Košarku više ne igra, ali nema niti dileme što odabrati. Pa plesat ću. Odlučio sam se, već sam se pred kraj fakulteta odlučio da ću se s time baviti, a pa i jedno i drugo sam izabrao iz nekog interesa osobnog. I filozofiju dok sam studirao, nikad se nisam s njom planirao naći neki posao ili zarađivati novce, jednako i sa baletom. Tako da, s te strane je dosta uspješno što me ljubav nije pustila za oba dvije stvari, pa onda uživam u obje sad trenutno. I za apsolventicu psihologije nije bilo dileme. Plesala je od 8. godine potaknuta završnom predstavom studija za balet Splitskog Hrvatskog narodnog kazališta. Studiranje i obveze ne sprečavaju je da dolazi redovito. Navikla sam da stalno nešto radim, navikla sam da stalno imam vježbe, pa kad ne bi morala dolaziti tu, onda ne bi znala šta bi od sebe. Za rekreativno vježbanje baleta nema prepreka. Dobro je naravno imati predznanje. Na treningu se posebna pozornost posvećuje prihvatljivim i ispravnim načinima učenja vježbi, jer balet počinjete vježbati nešto kasnije, od uobičajene dobi za početak. Svako može doći vježbati. Druga je stvar kakav je uspjeh tog vježbanja, ali također mi se ne spremamo za natjecanja, radimo to iz vlastitog zadovoljstva, prema tome kogod želi, dobro je došao. Ipak ova je zanimljiva skupina nedavno imala premijeru i stupila na scenu s profesionalnim plesačima baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Pa svaki put kad nastupamo ima treme, naravno, ali opet nakon toliko truda i ulaganja sretan si da možeš pokazati što si napravio i koliko si napredovao. A napravili su mnogo i zamjetno napredovali. Svladali su početke stajanja na špici, a to doista nije lako. Vježbaju se sola i dueti, teži oblici adadža i varijacije. Katarina priprema diplomski rad o posebnostima plesačkog zanimanja. Nastupi su se zaredali. A za vas su pripremili mali trening baleta i on je na našim internetskim stranicama. Probudite ples u sebi i vježbajte s nama.